Bojana Rangelov, pomoćnik rukovodioca projekata Fondacije Novak Đoković, u utorak 27. oktobra 2020. godine posjetila je opštinu Kučevo. Predsjednik opštine dr. Ivan Rajčić priredio je prijem za gošću. Zajedno sa predsjednikom Skupštine opštine Brankom M. Kecmanom, svojim zamenikom Nenadom Mikićem, direktorkom predškolske ustanove Lane Biljanom Kecman i savjetnicom za prosvetu Violetom Velimirović. Gošća je domaćina upoznala sa aktivnostima koje sprovodi Fondacija Novaka Đokovića, kao i sa mogućnostima za saradnju. Nakon toga, u pratnji direktorke vrtića, savjetnice predsjednika za prosvetu, kao i arhitekte Slavice Vukojević, Rangelova je obišla zgradu đačke kuhinje u Duboki, gdje su ih dočekali direktorka osnovne škole Slobodan Jović iz Voluje, Dušica Janošević, predsjednik savjeta mesne zajednice Duboka Dragiša Ilić, odbornica Skupštine opštine iz ovog mesta Živadinka Petrović i mnogobrojni meštani. Lokalna samouprava opštine Kučevo je izuzetno zainteresovana da se u Duboki otvori još jedan objekat predškolske ustanove Lane, koji bi omogućio veći obuhvat dece predškolskim obrazovanjem, a Fondacija Novak Đoković je veliki donator u ovoj sferi. Ulaže u rekonstrukciju i adaptaciju prostora za ovo obrazovanje. Poseta Rangelove ima za cilj sagledavanje mogućnosti ulaganja Fondacije Novaka Đokovića u ovaj objekat.